Navikla sam nastupati u kazalištu, biti pred ljudima, voditi programe, ali nikad nisam držala predavanje. Vjerojatno ću probiti koju minutu. Studio Europa. Lutkarstvo nije samo umjetnost za djecu i odrasle, nego i alat odrastanja i kad djeci damo lutku u ruku, mi im zapravo dajemo alat da pronađu svoj glas. Ako nisi zadovoljan životom u kojem sad živiš, nešto promijeni, oslobodi se nekakve prtljage, zajaši, uzmi život za rogove i dodaj gas. Planira sam reći nekakve ozbiljne stvari, ali kroz malo prizmu humora, ali ako ne bude išlo ću se probati više potruditi da bude stand-uperski čak. Ispričat ću to sve skupa kroz jednu svoju životnu priču, kako je mene moje autistično dijete zapravo vratilo moje autentičnosti. 4 različite teme, a sve pod istim krovom. Moguće je kad je u pitanju TED, a TED s dodatkom X, koji označava da se radi o samostalno organiziranoj konferenciji, u Karlovačkoj gradskoj knjižnici ovog se rujna održao već 7. puta zaredom. Puno govornika je već prošlo ovu našu Ilirsku dvoranu. Zaista su svi bili vrhunski, fantastični. Tim za TEDx u Karlovačkoj knjižnici je velik, svi daju prijedloge za govornike, a potom se za svako izdanje zajednički odluče za one najzanimljivije. Ležerni karakter konferencije pa i takav pristup u odabiru gostiju ponekad iznenadi i njih same. Pitamo ih, otkud baš vi na TED-u? Evo, to sam ja pitan. Apsolutno su me iznenadili jer nisam mislila da imam dovoljno godina iskustva, možda da kažem neku svoju priču. Stvarno mi je čast da me se pozvala, sam stvarno veliki fan TED-a, to sam još davno gledao kao srednjoškolac. TED je nastao 80-ih godina u SAD-u i proširio se na cijeli svijet. Za samostalnu organizaciju događaja TEDx potrebno je dobiti licencu i to dosta strogu. Temeljem rezultata svih konferencija koje smo imali, iz godine u godinu evaluira se kvaliteta konferencije i na temelju toga dobiva nova licenca. Pravila su brojna. Zabranjen je ulazak medijskih kamera ili fotoaparata na predavanja radi ekskluzivnosti snimki na TED-ovoj platformi. Određen je maksimalni broj publike, ali najvažnije su teme. U TED-u nema mjesta političkim sukobima, politikanstvu, nema mjesta izražavanju nekakvih religijskih stavova, nema mjesta niti jednom obliku fanatizma ili ekstremizma. I zato pozvanim govornicima organizatori kažu ovo. Govorite nešto inspirativno, znači govorite neko svoje iskustvo. Za ovogodišnji TEDx u Karlovcu potaknuli su ih da pričaju o spremnosti na promjene. Ljude sam odabrala o kojima ću govoriti koji su potpuno promijenili svoje živote. Neočekivani odabir govornika i ležeran pristup temama su definitivno upalili. Ekipu zato svake godine brinu slatke brige. Svake godine nam se dešava isti problem. Čim objavimo info da će karte biti u opticaju tad i tad, odmah ljudi reagiraju i odmah zovu. Tako da svake godine nastane mala gužvica oko tih karata, što govori da smo dobri. Još jedno važno TED-ovo pravilo je da svaki govornik na pozornici ne smije ostati predugo. Ono što im mi moramo narediti je da svoj govor pripreme na maksimum 18 minuta. Ograničenje će mi biti problem i to je jedino čega me je strah. Trebalo bi biti, čak i biti prednost, vidit ćemo kako ide. Neće biti problem jer sam se uspjela skoncentrirati i složiti neku priču koju želim ispričati u manje od 18 minuta i nadam se da neću prijeći taj vremenski rok. Svi mi znamo da dulje od 18 minuta nekako ni ne možete pratiti nekoga kad govori. Koncentracija vam pada i samim time vi onda ne možete zapamtiti, ne inspirira vas taj govor. Imam previše toga za reći, a htjela bi to zgurati u 18 minuta, mislim bit će nemoguće. Strah od štoperice je ipak bio sasvim nepotreban, jer su svi govornici svoje izlaganja uspješno uklopili u zadani okvir, a Dinka Juričić se oko toga uopće nije brinula. Ovo je već 3. TED. Nije mi bilo teško smisliti novu temu jer se moj život tako dinamično vrti da bi mogla svaka 2 tjedna imati novu temu. Snimke iz Karlovačke knjižnice uskoro stižu na YouTube-ov kanal TEDx Talks, a dok se sami ne uvjerite u inspirativnost ispričanog, za Studio Europu su se i gosti i gledatelji složili. Opuštena atmosfera doprinosi širenju dobrih ideja. Izuzetno je bilo lijepo slušati neke nove priče. Ljudi uče
lakše ako uče u situaciji koja je opuštena i ležerna. Znači kako djeca uče kroz igru, mi ćemo lakše čuti nešto i naučiti ako smo u nekoj opuštenoj situaciji. Mislim da su nam rekli svi nešto važno i svi se vrlo lako prepoznamo u tim stvarima. Da ovakve forme podržavam definitivno za podizanje svijesti o bilo čemu. Puno ima inspirativnih priča koje su stvarno vrijedne poslušati ovoga, tako da u tom smislu je savršeno. Studio Europa.